U ponedeljak 4. aprila mošti Svete majke Angeline Krušedolske dolazi u arhijerejsko namestništvo Šidsko. Toga dana će u Binguli u 14 časova ispred crkve Svetog velikomučenika Georgija biti održan akatist majci Angelini, a potom će mošti ove svetiteljke doći u hram Svetog Nikole u Erdeviku. Mošti prepada mati Angeline dolaze u Šidsko arhijerejsko namestništvo 4. aprila. I taj dan će prvo biti Binguli i bit će u Erdeviku. Posle toga sutra dan već obići će dakle Bačince, Gibarac, manastir Prinu glavu, manastir Svete Petke, Berkasovo, on dolazi u Šid, gde će njene mošti počivati od 11. aprila do 17. aprila, kada tog dana u ranim jutarnjim satima odlazi u uspenje Presvete Bogorodice na istok, gdje će se održati liturgije i posle toga mošti odlaze u Adaševce, pa Morović, Višiće i onda ide u Sremsko Mitravačko namjesništvo. Tokom boravka moštiju Mate Angeline u Šidu organizovat će se razni kulturno-umetnički programi, predavanja. Uvek posle, uglavnom će biti, održat će se uglavnom posle večernjeg bogosluženja i održanog akatista prepodnoj Mati Angelini. Narednih dana mošti Svete majke Angeline obići će sve hramove Srpske pravoslavne crkve u Šidskoj opštini, a u Šid dolaze u ponedeljak 11. aprila. Inače, ova 2016. godina u Sremskoj eparhiji je proglašena za godinu Svetih Brankovića, jer će se tokom godine obeležiti tri značajna datuma i godišnjice vezane za ovu svetiteljsku porodicu.